الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زيست سفاكا زهولا بريبا دوزيشنام الله سبحانه وتعالى دونسيم السلامة السلام على الله بسانيكا محمد عليه الصلاة والسلام نبو بوردسو جسني أصحابي سانيكو يسليدنا فوتو يستيني دسود نيغا دانا. Braću moja draga, ovo je naše četvrto druženje u kojem govorimo, komentarišemo knjigu imama El-Buharije Edebul Mufred. Oni koji su redovno prisustvovali znaju da smo u prvom predavanju govorili o samom imamu Buharije, njegovoj biografiji, njegovom trudu kojeg je uložio u radu za Allahu tebarak ve ta'ala vjeru. Govorili smo o njegovoj inteligenciji, govorili smo na kraj krajeva o tim nekim osobinama koje bi trebao da ima pri sebi čovjek koji krene putem velikana i koji želi u svome životu da postane insan od kojeg će ummet imati koristi. U drugom i trećem predavanju govorili smo o načinima kako čovjek može da popravi određene loše navike u svome životu. Jer kazali smo da je jedan od glavnih ciljeva ovog našeg druženja da pokušamo ono što čujemo, ako Bog da, uprakticirati u svakodnevnom životu. Mi bi mogli možda ovu knjigu uzeti ovako i pročitati je možda u nekih 5-6 sjela, ali pitanje, braćo moja draga, koliko bi tih informacija ostalo kod nas u glavi i koliko bi mi bili spremni da to sve odjednom prihvatimo i da pretočimo u svakodnevni život. Znači, od nas se traži da, ako Bog da, naravno što oni koji budu dolazili redovno, sami sebe korigujemo, gledamo šta je od onoga što imamo u svakodnevnom životu u skladu sa onome što je bila praksa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Knjiga Edebul Mufred, dijelo imama Buharije, rahmetullahi alejhi, hvala uzvišenom Allahu, prevedeno na naš bosanski jezik, iako velik broj ljudi ne poznaje da imam Buharija ima nekih drugih dijela, imam Buharija je imao više dijela, ne samo onaj sahih, njegovu vjerodostojnu zbirku hadisa. Jedna od tih dijela koji je napisao jeste i ova knjiga Edebul Mufred. On u svojoj zbirci, sahih, vjerodostojnoj zbirci, ima jedno poglavlje gdje govori o edebu. Ali to poglavlje znatno manje i puno manje nego ova knjiga. I velik broj hadisa koji tamo možete naći, možete i naći ovdje, ali ova knjiga, pošto imam Buharija, rahmetullahi alihi, u ovoj knjizi nije postavio uvjete kao što je postavio u svome sahihu, zato je, znači, ova knjiga mnogo veća, mnogo opširnija, iako vidjet ćemo, znači, u ovoj knjizi se nalazi određen broj daif i slabih hadisa. Jer imam Buharija, znači, ni u jednoj od svojih knjiga nije postavio uvjete vjerodostojnosti kao što je to postavio u svome sahihu. Tako da nemoj da vas buni to, i isto vama, znači, savjeta radi, kada čitate neke knjige i kada vidite bilježi hadis imam Buharija, obavezno vidite gdje se hadis bilježi. Je li u vjerodostojnoj zbirci hadisa ili se taj hadis bilježi u nekoj drugoj knjizi. Ako je u nekoj drugoj knjizi, znači, braćo moja draga, onda treba spomenuti ocjenu tog hadisa. Tako i mi, družit se s ovom knjigom, Šejh Albani, rahmetullahi alihi, da mu Allah podari džennet, on je ovu knjigu, ajde kažemo, pohizmetio velikim hizmetom, tako da je prešao hadise i onaj, kako se zove, dao svoju ocjenu na sve hadise u ovoj knjizi. Ima tu dosta hadisa koji su zabilježeni i u Buharinu i u Muslimovoj zbirci hadisa, i za takve hadise ne treba ocjena. Ali ima dosta drugih hadisa koji nisu niti u Buharinu, niti u Muslimovoj zbirci hadisa, i za takve hadise nam je potrebno da imamo ocjenu hadisa.
ne želeći da korim knjigu, znači ova knjiga je izuzetno lijepo urađena, ali moja neka ocjena je znači da bi puno dobila na vrijednosti da su znači spomenute ocjene hadisa u fusnoti. Iako čitao sam predgovor knjige, ovaj prevodioc se vraćao na knjige, na knjigu Šejh Albanija, što znači poznata mu je ta literatura, da ga Allah svakim dobrom nagradi, ali znači mislim da je svakako trebalo sve hadise koji nisu u Buhari i Muslimu, znači njihovu ocjenu spomenuti u fusnoti. U svakom slučaju, ja sam večeras planirao, prije nego počnemo konkretno govoriti o prvom poglavlju, početi komentarisati prvo poglavlje dobročinstvo prema roditeljima, oni koji su prije dolazili dole u Oltenište, sjećaju se kada smo govorili o štetnosti apokrifnih i daif hadisa, na kraju predavanja smo spomenuli propis korištenja daif hadisa u vjeri kao, znači, da li je dozvoljeno sa daif i slabim hadisom dokazivati propise u vjeri. To je, braću moja draga, veoma bitno, naravno kada je u pitanju ova knjiga, inače naš život. Mora da znamo, znači, to pitanje, jer je to veoma bitno pitanje iz kojeg proizilazi mnogo toga, znači da li ćemo određene propise smatrati da su od vjere ili ne. Kratko ćemo znači spomenuti, bez nekih dugih i dužih pojašnjenja, islamski učenjaci u pogledu daif hadisa imaju tri različita stava. Imamo učenjake koji su smatrali da se daif hadis može koristiti kao dokaz u vjeri u svim poglavljima, bez obzira da li se to radilo u dokazivanju halala i harama, bez obzira da li se to bilo, da li to bilo u akidi, bez obzira da li to bilo u edebu, znači pod uvjetom da slabost hadisa, takozvani da'f, nije žestok. Ali su smatrali da se daif hadis može onaj, normalno da nije u koliziji sa vjerodostojnim hadisom. Ako imamo daif hadis u koliziji sa vjerodostojnim hadisom, nema tu znači onda priči daif hadise odbacuje. Tu mišljenja su bili većinom pravnici. I zato ćete dosta puta naći, ako malo u tim nekim raspravama, hadijski učenjaci prigovaraju fikskim učenjacima da su izuzetno tolerantni u pogledu korištenja daif hadisa, tako da ćete nekada naći hadijski učenjake da dobro zamjeri fikskim učenjacima zašto su određen hadis uzeli i radi po njemu kada on nije sahih. Znači imamo jedno mišljenje da je dozvoljeno raditi po daif hadisu ako njegova slabost nije jaka, nije puno velika i ako nije u koliziji sa vjerodostojnim hadisom. Imamo drugu skupinu koja je otišla skroz u drugu stranu, a to su takozvani istraživači mezheba muhakikin, koji kažu ne može se nikako po daif hadisu raditi. Kad ti neko rekne ovo je hadis daif, odmah završeno. Ono što ima sahih vjerodostojnih hadisa, hasen, dobrih hadisa, to ćemo uzeti, daif hadise ne prihvatamo nikako. Tog mezheba i tog stava su bili hadijski učenjaci. To je na kraju krajeva njihova struka i zato sam ja na kraju krajeva odlučio kroz svoj taj neki život da se držim tog mišljenja, znači da daif hadise, znači nikako ne spominjem na svojim predavanjima ili ako spominjem, onda se obavezno naglasi da je to daif hadis, onaj, jer nekada se može desiti da je hadis daif, ali njegovo značenje ispravno. Tako da nema smjeti da se on spomeni, znači zbog svoga značenja. Tog stava da se ne može daif hadis nikako koristiti u vjeri, niti u dokazivanju edeba, niti u dokazivanju halala i harama, tog stava su bili veliki hadijski učenjaci, od njih na njihovom čelu Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, njegov najveći učenik Imam Muslim, Ibn Hadžađ, Hafiz Ebu Zekarija al-Nejsaburi, Ebu Zura'a al-Razi, Ebu Hatem al-Razi, Ibnu Ebi Hatem al-Razi, Ibnu Hibban, Ibnu Hazm, Ebu Bekr, Ibnu el-Arabi, Šehul Islam Ibnu Tajmije. Od današnjih učenjaka iz zadnjih ovih godina i stoljeća Imam Ševkani, Sidik Hasan Han, Muhammed, Ahmed Muhammed Šakir i na kraju Šejh Muhammed Nasruddin Albani. Znači, svi ti učenjaci su smatrali da se daif hadis ne može nikako koristiti u dokazivanju šerijatskih propisa. Imamo treću skupinu koja je pokušala da napravi neki spoj između svega toga, pa su kazali
Daif hadis se može koristiti i to ćete dosta puta čuti. Kažu, dozvoljeno da se koristi daif hadis u dokazivanju i posticaju ljudi na dobra djela. To dosta puta, znači velik broj ljudi na kraju krajeva je odabrao to mišljenje. Čak možete vidjeti negdje u predgovorima nekih knjiga ili šta ja znam, dosta puta se onaj ljudi pozivaju na to. Normalno, to je njihovo pravo da odaberu to mišljenje, da znači daif hadis može se koristiti da bi ljude postakao na dobro djelo, ali ne možeš, znači, kako se zove, u određivanju halala, harama, znači u tim stvarima se daif hadis ne može koristiti. Normalno, oni su opet, da bi se daif hadis koristio u pozivanju ljudi u dobra djela, postavili pet uvjeta koji su toliko teški da je jedva, znači, hadijski učenjaci mogu onaj shvatiti te onaj, šarte, jesu li se ispunili nisu, a kamoli za opće mase. Zato i prvi učenjaci koji su rekli da se daif hadis može koristiti po dva uvjeta, rekli su da daif hadis nije žestoko daif. Kako neko sad od nas iz mase i ja zajedno sa vama, kad mi neko kaže daif hadis, kako ja da znam ili on žestoko daif ili malo daif? Znači, ova mišljenja dva su teška za praksu. Zato, znači, možda ovo mišljenje hadijskih učenjaka da se daif hadis ne može nikako koristiti kao dokaz, mislim da je najprihvatljivije i na kraj krajeva, po mu mišljenju, onaj, tog stava su bili ljudi čija je to struka, hadijski učenjaci, tako da ja lično onaj preferiram to mišljenje. Tako da mi, kogoda kroz ovu knjigu, kada naiđemo na daif hadis, držat ćemo se onoga što je Šejh Albani kazao. Kada naiđemo na daif hadis, znači samo ćemo ga pročitati i idemo dalje. Oni koji imaju knjigu, znači ako Bog da za svaki hadis ćemo spomenuti ocjenu za one hadise koji nisu u Buhari i Muslimu. Imam Buhari, rahmetullahi alihi, ovu knjigu počinje sa ajetom iz sure El-Ankebut, 8. ajet. وَوَصَيْنَ الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Inače, govorili smo nekada, ali evo spomenut ću možda zbog nekih koji prvi put dolazi, Imam Buharija, njegov fik, njegovo znanje se ogleda kroz postavljanje poglavlja u njegovom sahihu. Do te mjeri da imate knjige koje su ljudi pisali, uopšte ne komentariše čovjek hadise, samo komentariše imena poglavlja koje Imam Buharija postavio u svome sahihu. Zato sam ja rekao, oni ako Bog ako uspiju da dobiju Sahih Buhari, kad budu čitali, obavezno čitati imena poglavlja. Ano, u nas je običaj naslove, preskačeš fus note, gore, dole, ne braćo moja draga, znači kada je u pitanju, pogotovo Sahih Buhari, kada se čita, obavezno pročitati naslov. Znači ljudi su shvatili jačinu njegovog znanja kroz njegove naslove u njegovoj zbirci. Do te mjere, znači, da su posebna dijela pisali samo komentarišući naslove. I dosta puta on sam iskazuje mišljenje koje preferira kroz naslov. Dosta puta. I u ovom slučaju, znači, Imam Buharija je započeo ovaj svoju knjigu i prvo poglavlje u toj knjizi riječima uzvišnog Allaha te baraka ve ta'ala, وَوَصَيْنَ الْإِنسَانِ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, svakom čovjeku naredili smo da se lijepo obhodi prema svojim roditeljima. Vidimo, braću moja draga, Imam Buharija počinje svoju knjigu sa poglavljem dobročinstva prema roditeljima. Pazite, može se desiti insan koji insan je slab i može se desiti da određenu stvar uradi, ajde kajmo slučajno. Ali prija učenjaci kada bi pisali knjige, prije nego što bi harf napisali, dobro bi razmislili. Prije nije bilo puno papira. Do te mjere imate učenjaka koji su znali napiše knjigu i vidi nije nešto mu dobro u knjizi, uzme papir, opere ga, ponovo ga naštrik tamo stavi, osuši i ponovo piše na njemu. Znači, bila je nestašica za papir. Tako da oni, kada određenu stvar stavi naprijed, određenu nazad, određenu sredinu, sve to ima svoje. Sve to ima svoje. Zašto Imam Buharija počinje svoje djelo Edebul Mufred, knjiga Edeba, zašto je počinje sa dobročinstvom prema roditeljima? Iz jednostavnog razloga, braćo moja draga, nažalost, za nas je to jednostavan, možda za neke i nije, ali ako pogledamo u našu stvarnost, u društvu u kojem živimo, onda ćemo vidjeti da je tu ipak velikom broju ljudi nepoznanica, a to je zato što su roditelji najprioritetniji insani
da im čovjek čini dobročinstvo. I ova knjiga je knjiga edeba. Šta je edeb? Edeb je naše ponašanje prema drugima. I onda ti kaže Imam Buharija, e slušaj, prvo prema kom je treba da se naučiš ponašati jesu tvoji roditelji. I njihovo mjesto kod tebe treba da bude najveći. Vidjet ćete kada prođemo oko Allah dadni hajra i beričeta, vidjet će sljedeći poglavlje, griješnost, nepokornost roditeljima. Nepokornost roditeljima se smatra jedan od velikih grijeha. Što znači čovjek, nepokoravajući se roditeljima, može zaraditi grijeha, može zaslužiti džehennema. Zato znači, po ljestvici prioriteta, najprioritetnije je da se čovjek nauči ponašati prema svojim roditeljima, jer su oni, kada je u pitanju ljudstvo, insanstvo, najprioritetniji da se prema njima naučimo ponašati kako treba. Najprioritetniji. Pogledajte ovaj ajet. Mi ćemo ovako dosta puta, mislim da je to korisno i da je lijepo, da mnoge stvari, nekada ćemo spomenuti neku stvar koja se vezuje za poglavlje akideta, nekada određenu stvar za poglavlje fiqha, nekada određenu stvar za poglavlje tefsira, sve kako bi ako Bog da što veća korist bila iz ovih sjela, jer nam se ne žuri nikud. Mi možemo, znači, evo sad pročitati ovaj hadis, dvije, tri koristi, idemo dalje. Ali nije to, braću moja draga, znači, onaj metod, nećemo se mi mnogo ni zadržavati. Sad prvi par predavanja, dok neke stvari uklopimo, bit će možda malo sporije, nakon toga će to, ako Bog da, ići koliko toliko brži. Pogledajte, kaže uzvišeni Allah, mi smo naredili insanu da se obhodi prema svojim roditeljima lijepo. Ova riječ zadnja, znači nema arapskog teksta ovog ajeta, ali da vidite, husna. Na njoj nema ono što se nešto zove u arapskom el. Ova riječ je neodređena u arapskom. Sad, Hafiz da ga Allah nagradi, uči na akšamu, kur'anski ajet, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا. Kaže, mi u Kur'anu objavljujemo ono što je šifa, bez el šifa. El šifa je lijek poznati, ali mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek. Zato je Kur'an lijek za sve vrste bolesti. I za psihički, i za fizički. Zato što Allah Dželešanu ovdje kaže وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا bez el. Neodređena riječ. E isti slučaj vam je, to je pravilo u tefsiru, kada riječ dođe neodređena, ona je sveobuhvatna. I pogledajte, mi smo naredili, kaže insanu, da čini dobročinstvo svojim roditeljima, ali riječ husna, bez el husna. Svaki vid dobročinstva, sve ti je naređeno da činiš. Bilo koji način da možeš ugoditi svojim roditeljima, moraš ih paziti. Isto tako, suprotno tome, bilo što da ih može naljutiti, moraš se toga paziti. Kaže Allah Dželešanu, وَلَا تُشْرِكُوا بِاللَّهِ شَيْئًا. Riječ šeja opet ne određe. Nemojte Allahu pripisivati ništa, ni veliko, ni malo, ni veliko, široko, crveno, nikakvo, ništa. Šeja. Znači, ovo je pravilo vezano za tefsir, za tumačenje Kur'ana, kada riječ dođe neodređena, da je ona sveobuhvatna. Ako pogledamo, braćo moja draga, u Kur'an, ja sam namjerno pripremio još dva ajeta koja su itekako interesantna, vezana za ovu tematiku našu, jer Imam Buhari, rahmetullahi alihi, nije imao cilj svojom knjigom da obuhvati sve ajete koji govori o dobročinstvu, niti sve hadise koji govori o dobročinstvu prema roditeljima. Ili u drugom ada. Bitno je, znači, on će spomenuti određene hadise, mi ćemo neke, inšala, dodati, neke protumačiti. Ovaj ajet, znači, njegov kraj, znači, u suri, Ankebut 8. ajet, mi smo naredili insanu da čini dobročinstvo svojim roditeljima. وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. A ako te tvoji roditelji budu nagovarali da činiš gospodaru širk, nemoj im se pokoriti. Velik broj mufesira u Kur'anu navodi kao razlog objave ajeta ovog događaj Sa'd ibn Ebi Waqqasa radijallahu ta'ala anhu, koji vama svima inša Allah poznat, kada je on primio islam, pogledajte kako šeitan ne da mira. Njegova mati
Znači, ja to sad parafraziram, nakon da malo samo to približimo. Kaže njemu, ti si primio taj islam neki, jesam. Pa vaš taj poslanik, on pripovijeda i poziva da se bude dobro prema majici. Jesam. E, kaže, ja tebe pozivam da ostaviš islam, pokori mi se. Pogledaj ti kako šeitan neće da ostavi neprijatelje. Doće on, ne, kroz nekoga će on progovoriti. Pa je on poznata, ona njegova predaja, znači, da je ona rekla, ja neću ništa jesti dok ti ne ostaviš svoju vjeru. Pa jedan dan, pa dva dana, pa tri dana, pa počela padati u nesvijest i onda on njoj kaže onu poznatu svoju izjavu, iako, znači, ja sam pokušao naći izvedbu te njegove izjave, znači, zaista teško, znači, vjerodostojna je predaja da je ovaj ajet objavljen njegovim povodom. Ali ovo kada je on njoj rekao, kaže, majka, kada bi imala stotinu duša i sve ti jedna po jedna polako ispadale od gladi, ja neću ostati vjeru. Poljete pošnijest. Kad je ona videla koliko je sati, ili ovaj se stvarno ne šali, ja imam sam jednu dušu, umrću, on se neće ostaviti toga. Pa je počela jesti. U ovom ajetu samo Allah Dželšanu kaže, ako te budu pozivali da meni činiš širk, nemoj im se pokoriti, samo to. A imamo drugi ajet kojim Allah Dželšanu kaže, ajet isto, naredili smo insanu da čini dobročinstvo svojim roditeljima. Hamelethu ummuhu wahnan ala wahn. Njegova majka ga nosi s teškoćom. Pogledajte kako Allah Dželešanuhu sve to s ciljem. Napominjete. Uzmi ti danas da ti neko stavi na leđa samo jednu kilu da nosaš. Gdje god bi došlo, a jes mi brate dosadilo, šta je ovo na meni, da ljudi skinte, muha ti čovječ stani na glavu, ti mašiš, ne daš joj na glavu. A majka te u trbuhu nosa. Ti misliš da to nema nikakve zdravstvene posljedice? Ima. Wahnen ala wahnen. Njeno zdravlje trpi. Allah Dželešanu te napominje kad učiš te ajete da razmisliš. Zbog toga je njeno pravo kod tebe veliko. Zato što je te nosila u stomaku svome čovječe. Kaže, وَفِصَالُهُ فِي عَانَيْنِ. I dvije godine te hrani. To je sad duga priča kako naše žene hrani djecu i ne hrani, čuvajući svoje grudi, tamo donese onoga lide i kako se već zovu, ne znam, nija, nune, jedno dijete odmah od malena, ko onaj, kako se zove, stiropor, napuhano, nikako, razboljiva se non stop. Allah Dželšanu je stvorio insana i stvorio je, znači, da žena može na prirodan način raniti svoje dijete, ali eto, ugledajući se u zapad i sve ono što ne velja na zapadu, mi smo i tu se onaj pokorili. Pa nastavlja uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "En iškur li wali walidayke ilayya al-masir." Zahvaljujte, kaže, meni i svojim roditeljima i onda baš ono isto. "Wa in jahadaka, ako te budu nagovarali da meni pripisuješ nekoga o kome nemaš znanja, nemoj im se pokoriti." U redu. I šta kaže? "Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa." A još na dunjaluku se prema njima lijepo ponašaju. Pazi, kjafiri, oni ne samo da su kjafiri, već oni tebe pozivaju. E, ajde čim ti šir s nama, hajmo u crkvu. Opet, ne smiješ se kaže, nemoj im se pokoriti, ali moraš čim dobročinstvo. To nema ljudi nigdje osim u islamu. Takva tolerancija. Zbog čega? Zbog prava roditelja koje ima kod tebe. Insansko pravo. Nevjersko, insansko. On nevjernik. I poziva tebe da budeš nevjernik. Opet kaže ovo, sahibhuma fitunja ma'rufa. Opet. I na dunjalu se prema njima lijepo podi, opet ma'rufa, neodređena riječ. Lijepo, u svakom pogledu lijepo. I zato pokornost, kao što će doći poslije ako Bog da, pokornost roditeljima je samo uvjetovana, znači da to bude halal. Sve što ti roditelj kaže, ti kaže, e ovdje ima pekara 100 metara, blizu, e ima druga 800, hoću najdole hljeb da mi kupiš. Ne smiješ reći, dole ići. Ali da ti kaže, aj kupi drinu, to je već drugo. Ti kaže, kupi litar stoka, to je već drugo. Ali dok ti naređuje nešto što je halal,
ne smiješ reći uh. Rekneš uh, griješan si. Jer Allah Želešanu kaže, nemoj im reći uh. Sam kažeš, kaže babo, idi kupiti, kažeš, gotovo. Već problem. Tu je, braću moja draga, deređa, menzila, stepin koju Allah te barko je ta'ala dao roditeljima. I treći ajet, poznati ajet u suri Al-Isra, svima nama poznat, kada Allah Dželšanu kaže وَقَضَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da ne obožajete nikog osim njega. أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَنَ I roditeljima svojim da činite dobročinstvo. I onda opet ide ono napominjanje blagodati. Pa kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرْ A ako kaže neko od njih dvoje, kod tebe doživi starost. Pa s dvije stvari. Kod tebe, nije u staračkom domu. Kod tebe. Kod tebe, kod tebe, kod tvoje kući. Kod tebe ako doživi starost. Šta doživi? Starost. Zašto baš starost? Zato što u starosti je potrebna pomoć. I babo i mama dok su mladi, neće on tebe plaho zvati. Ali kad padne, ko će? Neće niko. Ali ti moraš. Ti moraš. A to ti je insanska obaveza. Zato kaže, ako jedno od njih dvoje kod tebe, ili jedno ili oboje, dožive starost. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ Nemoj da im rekneš uh. Ne smiješ reći uh. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا كَرِيمًا I obraćaj im se riječima nježnim, lijepim, blagim. Pa nastavlja uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala pa kaže وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَّهَا ثُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا Lijepo se prema njima ponašaj, dovu Allahu upućuj za njih, kaže gospodaru, smiluj se njima, kao što su oni mene odgajali kada sam bio mal. Opet se blagodat vraća, da se sjetiš. Ej, pa ja sam bio mali. Ko je mene najveće pokrivao? I fino je da čovjek malo, da ga Allah poživi i počasti, ali mnogi od nas ne počasti, onaj, da insan ima svoju djecu. Pa da onda vidiš koliko su tvoji roditelji uložili u tebe. Allah, to je vjerovatno praksa svakog od vas. Ja ustanem svaki dan na sabah, kad ustanem, abdestim, oću u džamiju, prvo gdje odim, odim u sobu da pogledam sva djeca pokrivena. Tako su radili moji roditelji sa mnom, ali ja to ne znam. Ali znam sad. Ali velik broj ljudi ne doživi tu mogućnost. Dok on zaimadne djecu, roditelji odu. A to Allah Dželešanu ovdje napominje. Gospodaru, smiluj se njima kao što su se oni meni smilo kad sam bio mali. A to, braću moja draga, znači pravo roditelja je veliko pravo. U svakom slučaju, mi se nećemo tu mnogo zadržavati, počinjemo sa ovaj našim hadisom. U kojem stoji od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je pitao Allahu poslanika alejhi salatu vesselam koje djelo je Allahu najdraži. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam namaz koji se obavi na početku njegovog vremena. Tako piše prijevod. Ja lično se ne bi složio s ovim prijevodom. Allahu poslanik kaže na arapskom as-salatu ala waqtiha namaz obavljen u njegovom vremenu. Tako je ispravnije prevesti. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, a poslije njega, koje znači dijelo je najdraži Allahu? Evo, Allahu poslanik rekao sam da je najdraži dijelo Allahu, namaz u njegovom vremenu. Jer je razlika namaz u njegovom vremenu i namaz u njegovom prvom vremenu. Pa kaže Allahu poslanik, birrul walidin, dobročinstvo roditeljima. A koji nakon toga kaže borba na Allahovom putu? Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, ove stvari koje ja vama sad prenosim, to je meni rekao Allahu poslanik. I da sam ga ja još pitao, on bi mi još odgovarao. Braću moja draga, ovaj hadis, znači bilježi imam Buharija i Muslim, i tako da, onaj, nećemo se
uopšte osvrtati dalje na njegovu izvedbu. Mi ćemo, ako Bog da, ako mognemo, ne obećajem, ali s vremena na vrijeme kada neko od ashaba, znači, bude prenosio hadisa, za koga se vezuju određene stvari koje bi trebao insan da poznaje, mi ćemo nekada spomenuti određene stvari vezane za biografiju tih ljudi, jer to su ljudi, najbolja generacija koja je ikada kročila zemlju. I mi moramo o njima znati, kako bi podučavali našu djecu ljubavi prema tim insanima, kako bi se mi trudili da postignemo ono što su oni postigli. Jer njima je dovoljno vrijednosti to što je Allah tebarekutaala u Kur'anu spomenuo njihovu vrijednost. Allahu poslaniku više hadisa je spomenuo njihovu vrijednost. Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu, za njega se vezuju mnoge vrijednosti. Ko nam zna neku vrijednost od Abdullah ibn Mes'ud? Evo imamo jednog. Dvojica. Kažete? Vam rekom tu, kad se pitam nešto. Znači, u prvom vremenu namaz i u njegovom... Pojasnit ćemo, Allah ti dao svako dobro, Allah te nagradio. Ja sam mislio da ću odgovoriti. Braću moja draga, Abdullah ibn Mes'ud kaže... Abdullah ibn Amr, nisam prestao da ga volim od kako sam čuo da je poslanik rekao uzimajte Kur'an u četvorici. Pa je počeo sa njim. Abdullah ibn Mes'uda. Uzimajte Kur'an i učite ga onako kako uči četvorica ashaba. Abdullah ibn Mes'ud. Kamo još trojica sad? Ubej ibn Ka'b je bio poznati karija. Muaz ibn Džebel poznati karija. I Salim Meula Ebi Huzeyfe. Njih četvorica, hadis u Buhari i Muslimu, kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam, učite Kur'an i Kur'an uzimajte od ove četvorce ljudi. Kaže Abdullah ibn Amr, ja nisam prestao voliti ovog čovjeka od kako sam čuo poslanika da je rekao ovaj hadis, a njega je prvo spomenuo, Abdullah ibn Mes'uda, radijallahu ta'ala. U vjerodostojnom hadisu također stoji, jedne prilike Abdullah ibn Mes'ud bio u mesdžidu i klanjao je noćni namaz. Učio je suru An-Nisa. Pa kada je došao do 100. ajeta, stao je u džamiji i počeo učiti dovu. Allahu poslanik je ušao u džamiju sa svojom dvojicom najvećih prijatelja, Ebu Bekrom i Omerom. Noć je bila i oni su čuli da on uči, da dovi i kaže Allahu poslanik, traži, ali on to nije čuo, već on govori Ebu Bekru i Omeru, a obraća se njemu. Kaže, ono što tražiš, dobit ćeš. Sad ta dova tvoja što bude, samo da znaš da je primljena. Kaže, pa je sutra dan odma Ebu Bekr poranio njemu i kaže, znaš šta je, sinoć smo ušli, ti si dovio. Poslanik kaže, dovi, šta budeš dovio, dobit ćeš. Šta si Boga ti dovio? Kaže, dovio sam gospodaru, daj mi iman, nakon kojeg neće biti rideta, otpadništva. Daj mi blagodati koje neće prestati i daj mi da budem s poslanikom u džennetu. Kaže Ebu Bekr, dok je izišao, eto ti Omera, došao i Omer da mu kaže, kaže, Omer, okasnio si, došao je već Ebu Bekr. Kaže, Allah se smilo ovo Ebu Bekru, kaže, nikad se nismo natjecali u nečemu, a da me nije pobjedio. Ovo je znači vjerodostojna predaja. Također, braću moja draga, Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu, opće poznata stvar je, i zato me iznenadilo da malo poznajete o njemu, da je to bio veliki alim, poznavaoc Kur'ana. On kaže za sebe, ne postoji sura da ne znam gdje je objavljena. Ne postoji ajeta da ne znam povodom koga je objavljen. A tako mi Allaha da postoji čovjek koji zna više u Kur'anu od mene i da mu se može doći s jahalcom, ja bi još utražio od njega znanje. Toliko učen, toliko znan i nije se mogao zasititi. A mi imamo znanje, ne mislim tako mi Allah na ovo ovdje što se sad večeras drži, ali imate priliku, onaj, mnogo veći učenjaci da sjede i da pričaju i da govori. Ljudi hodaju, možda sjede tamo neđe u Bini, piju kafe, sjede pred džamijom, kao da im to znanje nije potrebno. Pogledajte Abdullah ibn Mes'uda, zato Arapi kažu, La ya'rifu al-fadl li ahli al-fadl illa ahli al-fadl.
vrijednost velikana ne zna niko osim velikani. Vrijednost znanja zna učen čovjek. Tako da, braću moja draga, ovo je velika poruka nama. On sam kaže za sebe, kaže, tako mi Allaha, uzeo sam iz usta Allahu poslanika 70 sura. Iz usta, direktno, bez pisanja, bez čitanja. I kaže, ashabi, svi znaju da sam ja najučeniji čovjek u Kur'anu. Ali kaže, ne kažem da sam najbolji, ali svi znaju da sam ja, kaže, najučeniji u pogledu Kur'ana. Ebu Musa je lešari, kaže, ja sam došao sa svojim bratom iz Jemena, pa smo osjeli u Medini jedan duži period, ali kaže, to vrijeme mi smo smatrali da je Abdullah ibn Mesud iz Božje poslanikove porodice. On je, kaže, ulazio, izlazio iz njegove kuće kad je htio, kad drugi nisu mogli ući, on je ulazio. Mi smo kaj smatrali da on njegova porodica pa ulazi, izlazi kad hoće. I zadnja stvar, ovo ste morali znati, Allah da oprosti svima koji ne znaju. Abdullah ibn Mes'ud jedne prilike se popeo na drvo da dohvati misvak Allahovom poslaniku. A bio je mršav. Pa je vjetar zaljuljao granu na kojoj on bio, znači, pa su se otkrile njegove potkoljenice, pa sahabi kada su ugledali te njegove mršave potkoljenice, počeli se smijati. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, zašto se smijete? Kažu, zbog tankoće njegovih potkoljenica. Kaže, tako mi Allaha, one su na sudnjem danu na mizanu teže od brda Uhud. To je, braćo moja draga, Abdullah ibn Mes'ud, koji nam prenosi ovaj hadis. Pogledajte ovdje, kaže na arapskom, se'eltu nebije, pitao sam poslanika. Nije čekao hadis da dođi, već pitao. I pitanje, braću moja draga, jedna metoda učenja. Ali opet u granici. Jer ste vidjeli na kraju hadisa gdje on kaže, a da sam ga pitao, još bi mi dao. Ali imate vjerodostojni rivajet, kaže, ali nisam htio da pretjerujem, žao mi je bilo poslanik. Pogledaj, samo tri pitanja postavljaju, to sve odgovor je riječ ili dvije. Koje je najbolje djelo? Namaz. Nakon toga, dobročinstvo roditeljima, nakon toga, borba na Allahovom putu. Kaže, nisam htio više pitati. Zato Ibnu Abbas, i znate ko je bio Ibnu Abbas, i o njemu ćemo ako Bog da nekada govoriti, Turđumanul Kur'an, za kojeg je Božji poslanik uputio dovu Allahu tebareke ve teala da ga poduči tefsiru Kur'ana i razumijevanju vjeri. Kažu njemu, kako si ti postigo to sad, sve što ti imaš, kako si ti to postigo? Kaže, bi lisanin se'ulin wa kalbin akul, sa jezikom koji je pitao, se'ul, puno pitao, gdje ko šta vidi pita, što, kako, gdje, zašto, tam. I kaže, bi kalbin akul, i srcem koje je to razumijevalo, shvatalo, prihvatalo, učilo. To su temelji, braću madraga, da čovjek pita. Zato onaj ko se stidi, ostaće neznalca do kraja života. Čovjek ima, nešto ga muči. Vjerujte, ja znam, nedavno sam bio s jednim čovjekom starijim, ali to on je već to prevagnuo, a neki će umrijeti, a neće. Kaže meni, imam stvari koje me muče već 30 i 40 godina. Kaže, pa eto, došlo je vrijeme da nekog i upita. Pogledajte koliko je vremena trebalo da čovjek tu... A šta misliš da je možda to u stvar koju mu pitao, možda bio haram, možda koji je činio 40 godina? Znači, čovjek treba da pita, braćo moja draga. Također, pogledajte samo ashabe i njihovu želju. Šta pita ovaj ashab? Ejul a'mali ahabu ila Allah, koja su djela najdraža Allahu? Pita on, zašto pita? Dečki, nema se vrtit ovdje. Mora se sjedi šuti da muha kad proleti, da je vidimo. A ne možemo i čuti. E, pogledajte njegove želje za znanjem. Pogledajte njegove želje za postizanjem Allahovog zadovoljstva. Dolazi poslaniku i oni su znali da se Allahovo zadovoljstvo postiže djelima. Kod nas dođe čovjek kaže, ja sam bolji od svi oni što su u džamiji. Nikad ne ide u džamiju. Čime si ti bolji? Što ti je duži jezik? Pa ako se po tome mjeri, čovječe perova, znači je... I koja je životinja ima najduži jezik? Neki dan sam to čuo. Žirafa, ne znam nija koja. Ha,
Žirafa je znači najveći musliman. Ima tu ljudi tako na jeziku, čoveče. Lako je na jeziku vika, ja sam dobar musliman. Gdje ti tu nam malo potvrdi? Čime? U džamiju, na saba, na jaciju, na hađ, post, zekijat, dobročinstvo roditeljima. Da se tu vidimo, jesi dobar moj kin. Nemoj petljat, nemoj lagat, nemoj krast. Tu se ogleda. A znači, samo jezik. I oni su to znali. Koja su djela Allahu najdraža? Zašto? Pa da bi ih činio. I ovdje isto, po stavu ehli sunneta, pripisujemo svojstvo Allahu subhanahu wa ta'ala, svojstvo ljubavi. Imate određene sekte koji su sa svojim filozofskim pristupom, kuransko-hadijskim tekstovima, bojali se da kažu da Allah voli, da Allah mrzi, da se Allah srdi, da Allah ima ruku. Mi se ne bojimo toga. Ako Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže da ima ruku, zašto da ja ne rekim da Allah ima ruku? Ako Allah tebarek ve ta'ala, njegov poslanik za njega kaže Allah se spušta svake noći. Što se ja da bojim da kažem Boži poslanik? Najjezgrovitiji insan koji govorio, najpismeniji insan u pogledu arapskog jezika, kaže Allah subhanahu wa ta'ala svake noći se spušta na ovozemaljsko nebo i ja sad dođem filozofrem i kažem ne smijem ja to kazati. To je poistovjećivanje insana i stvoritelja. Nima, braću moja draga, tu nikakve logike. Allah subhanahu wa ta'ala voli i mi treba da žudimo za djelima koja Allah voli. Ne bi li postigli njegovo zadovoljstvo i njegovu ljubav. Allah isto mrzi i treba da bježimo od tih djela. I Allah se ljuti. Znači, nema nikakve smetnje. To je stave ehli sunneta vol džemata da se, znači, kuransko-hadijskim tekstovima pristupa onako kako su rečeni po njihovoj vanštini. E sad, dođe neko kaže, a kakva je Allahova ruka? Gajb. Ja ti to ne mogu reći. Kako ću ti reći? Ja samo smijem reći ono što ima dokaz, Kur'an i sunnet. Allah rekao da ima ruku, poslanik kaže Allah ima ruku, mi kažemo ima ruku. Kakva je? E to ne znamo. I završena stvar. Znači ovaj hadis je dokaz se Allah subhanahu wa ta'ala okitio svojstvom ljubavi. Također imamo jednu interesantnu stvar. Sjećate se kad smo govorili o ahlaku, kad smo govorili drugi onaj ders, popravljanje loših osobina, pa smo rekli Allahu poslanik kao najsavršenija osoba koja ikada kročila zemljom, šta? Moli Allaha tebareke ve ta'ala da popravi njegov ahlak i njegov moral. Kema ahsente halqi fe hasin huluqi, kako si mene stvorio u lijepoj vanštini, tako mi ulepšaj moj ahlak. Poslanik to dovio. Isto tako Allahu poslanik je molio Allaha da mu podari svoju ljubav. Allah tebarek ve teala podari svoju ljubav. Hadis koji izbilježio imam Tirmizi, a imam Tirmizi je čiji učenik? Imama Buharije. Blago sam njen. On kaže, pitao sam imama, on zato kad imate, oni koji kupuju Tirmizinu zbirku hadisa, imate skoro nakon svakog hadisa neki govor imama Tirmizi. Dosta puta ćete naći, pitao sam Muhammeda. To je Muhammed ibn Ismail Buhari. Kad god kaže, on pitao sam Muhammeda, ovom hadisu Muhammed je imam Buharija. I on kaže ovom hadisu, gdje kaže se da je Boži poslanik molio Allah tebarek ve ta'ala za ljubav. Kaže, pitao sam Muhammed ibn Ismaila ovom hadisu, pa je rekao Hasanun Sahih, vjerodostojan hadis. Kaže se da je Allah poslanik učio dovu, Allahumma inni es'eluke hubbek. O gospodaru, ja tražim i molim te za tvoju ljubav. وَحُبَّ مَنْ يُحِبُّكْ i ljubav onoga ko tebe voli. Tražim od tebe da mi pokloniš svoju ljubav, da me zavoliš. Tražim ti da mi podariš ljubav oni koji tebe voli. I šta još? Kaže وَحُبَّ عَمَلٍ يُقَرِّبُنِي إِلَى حُبِّكْ i molim te da podariš meni ljubav prema dijelima koja će voditi prema tvojoj ljubavi. To bi rekli Arapi, ja selam. Molim te da podariš meni ljubav prema dijelima koja će me odvesti ne do tebe, gospodar, već do tvoje ljubavi. I propisano je, znači, braću moja draga, da čovjek dovi ovom istom dovom, da traži Allahu tebarek ve ta'ala zadovoljstvo, Allahu tebarek ve ta'ala ljubav. Evo, hađija, sad ćemo pojasniti ono što si ti pitao.
polako, polako, znači dok dođi na red. Kaže Allahu poslanik, znači prva stvar za koju je upitan, koje je to djelo najdraže, Allahu subhanahu wa ta'ala kaže, Allahu poslanik, es salatu ala waktiha, namaz u njegovom vremenu. Ovo nam je veoma bitno, naročito danas kada mi živimo u vremenima, pritiscima, kada ljudi ne mogu sebi obezvijediti da žive u sredini, da mogu klanjati namaz uvijek u prvom vremenu. Imate hadis kod imama Muslima, da je Džibril alejhi salatu vesselam došao poslaniku jedan dan i svaki namaz su klanjali u početku namaskog vremena. Dok nastupi namasko vrijeme, Džibril predvodi Božijeg poslanika u namazu. Tako jedan dan. Drugi dan je došao na kraju namaskog vremena. Svaki namaz na kraju. I kada je završio, kaže Allahu poslaniče, namasko vrijeme između ovoga dvoga. Zato, braćo moja draga, ondje gdje je vjera ostavila širinu, ne treba ljudima sužavati. Ko čovjek kaže, ja radim u firmi. U 2 sata izlazim iz firme i dolazim kući u 2:30. Mogu li ja ikako da dođem kući, a podne počinje u 1? Mogu li ja kad dođem kući fino da se raspremim, da bi se im klanjao? Ma može. Što neće moći? Nema smetnji. Mi ćemo kazati šta je bolje, ali pitanje je li dozvoljeno? Jer nemojte zaboraviti onu činjenicu koju danas Efendija spomenuo na hudbi. Boži poslanik nikada nije birao između 2 halal stvari da nije odabrao lakšu. Nemoj da neko smatra da je to popuštanje u vjeri. Ja ne znam otkud nama ona fiks ideja, dajte nama sve ono najčršće. Neke čvrsto lupiš ako mas to, nek se zna. To nije sunnet, da znate. Slobodno uzmaj šta hoćeš najčršće. Nije to sunnet. Allahov poslanik, kada bi birao, ako bi bile obadje dozvoljene stvari, odabirao bi lakšu stvar. Znači, ako ti dođe čovjek i pita za stvar koja ima prostora u vjeri, može se tu progledati, progledaj. Ne treba zatezati na mjestima gdje nema potrebe da se zateži. Kaže, el salatu ala waktiha, namaz u njegovom namaskom vremenu. Imate rivajet kod imama Tirmizije, ovo je rivajet koga? Buharije i Muslima. Imamo rivajet kod imama Tirmizije, da je Božji poslanik rekao, najbolje djelo je namaz u prvom namaskom vremenu, u redu. Nema kolizije između ovog hadisa i tog hadisa. Nema kolizije. Jer imate drugi hadisa kada Allahog poslanika pitaju šta je najbolje djelo, on kaže to. Šta je najbolje djelo to? Šta je najbolje djelo to? 10 možda različitih odgovora. To će neko, neki filozof koji ne razumije vjeru, pa će reći pa ta vaša vjera je kontradiktorna. Imate hadis gdje se kaže da je to najbolje, a da je to najbolje. Šta je sad najbolje? Najbolje shodno svakog insana i shodno vremenu. Božji poslanik kada mu dolazi čovjek, ako vidi na njemu da je možda zakazao u datom momentu određenoj stvari, a tu može, čovjek dođe bogat, a možda ne udjeljuje. Kaže, šta je najbolje djelo? Tu njega treba, tu nam treba on. Za tebe najbolje udjeljuj. Šta ću ja reći sad nekom tamo siromalo jadnik nije šta jest, za tebe najbolje udjeljuj. Šta će jadnik on udjeljivati? On udjeljivo, ne udjeljivo, ništa od njega korist niko neće imati. Ali kad kakvog milionera uključiš i kažeš udjeljuj. To je za njega najbolje djelo. I tako znači učenjaci pomiruju znači različitost hadisa, da su tu bila različita pitanja od različitih ljudi. Da je Allah poslanik pronicljivo odgovarao na njihovu situaciju. Znači imamo hadis vjerodostojan da je namaz u prvom vremenu najbolji. Ali ovaj hadis govori nam znači da je dozvoljeno klanjati namaz u cijelom njegovom vremenu. Ako možeš klanjati u prvom vremenu, alhamdulillah, ako ne možeš, nima smetnje da se namaz malo i odgodi. Osim u 2 situacije. Vi ste to vjerovatno učili kod šeha Safeta, ali možda za oni koji nisu prisustvovali. Namaz općenito je najljepše klanjati u prvom namaskom vremenu, najljepši, najsevapniji, najbolji. Osim podni u velikim vrućinama, imate hadis u Buhari i Muslimu, da kaže Allahu poslanik,
Iza ištedda l'harru fe ebridu, fe inne šiddete l'harri min fehi džehennem, kada nastupe velike vrućine, odgodite podni. Tamo skroz do predikindiju. Odgodite namaz. Zaista je, kaže, žestina temperature zada džehennema. Hadis u Buhari i Muslimu. Znači, podni namaz se odgađa kada su velike temperature, velike vrućine i sumnjati da se odgodi. Ali u osnovi, znači, najljepše se namaz klanja u prvom namaskom vremenu. I jacija namaz. Ima hadis također u Buhari i Muslimu da Allahu poslanik alejhiselam jedne noći okasnio, dosta okasnio. Čak u rivajetima, većina noći otišla. Pa usto Omer kaže, Allahu poslaniče, žene i djeca to šlo više spavat. Mi čekamo da jaciju klanjamo. Žene i djeca, pošto nisu obavezni da dolaze u džemat, oni su već klanjali, jaciju ošli spavat. Pa kaže Allahu poslanik alejhiselatu vesselam, لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالصلاه هذه الساعه da se ne bojim, kaže, da će otežati svome ummetu, ja bih naredio da jaci uklanjaju u vadoba. Ali jaci ljudi počinje kad nestane crvenila na nebu. Od tog momenta počinje jaci. Bujrum klanjaj, ali kaže najbolje je klanjati, odgoditi. Tako da znači općenito namaz je dobro klanjati u prvom namaskom vremenu, osim u ove dvije situacije. Ali znači, nima kontradiktornosti između onog rivajeta, ala vaktiha, znači, općenito namaz koji se obavi u njegovom vremenu, ako Bog da, to je najbolje djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ja svakako, braću moja draga, sam planirao večeras nekoliko riječi da kažemo o našem problemu koji mi doživljavamo, o našem podneblju, to je labavo odnošenje ljudi prema namazu. Pogledajte. Upitan Allahov poslanik, najbolje djelo, kaže namaz. A pogledajmo, hajmo biti objektivni, realni, procentualno koliko ljudi danas Bošnjaka klanja redovno namaz. Tu moramo govoriti, tu moramo spominjati, braćo moja draga, jer je to narod s kojim mi živimo. وَتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاسًا. Bojte se smutnji koja neće samo zadesiti one koji su pravili fesad. Kad dođe oluja, kad dođe poplava, neće kazati, e ovu kuću nemojte poplaviti, ovdje ima jedan namazlija. U suha drva odeše i sirova. Najvrijednije dijelo, braćo moja draga, koje je spomenuo Allahov poslanik, i sve tri ova dijela koja spominje u hadisu, su definitivno zapostavljena od strane ummeta, i namaz, i dobročinstvo roditeljima, i borba na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. Pogledajte samo određen broj ljudi, kako imaju pogrešne vizije, ubjeđenja. Imate ljude, dolazi samo na džumu. Imate ljude koji dolazi samo na bajram. Imate ljude koji klanjaju samo saba i jaciju. S druge strane, imate ljude koji imaju pogrešne vizije koje se svakako negativno, koje se negativno odražavaju na njih. Čovjek nema, kaže, ni jedna me teravija nije promašena. Sve teravije klanja. A izvan Ramazana ne klanja nikako. Kad ne bi nikad u životu klanju teraviju, Allah te neće pita što nisi klanju teraviju. Irek teravija sunnet, po konsenzusu ulemi. Sunnet. Ako i klanjaš, alhamdulillah sevap, ne klanjaš, nećeš biti pitan. Ali jedan namaz ako ne klanjaš, valja podnijeti žestoke račune za to. Ili šta se dešava? Umro neki radni kolega, i dođe mu radni kolega na dženazu i čeka da ljudi iziđu iz džamije i onda se imam bajagi priključi, klanja dženazu, a nije klanio i kindiju. Pošto kod nas većinom je kindija ili poslije podne ili kindije se klanja dženazu. Klanja dženazu je kolegijalna obaveza. Bilo ko da klanja, ti više nisi griješan. Ali ako jedan namaz ne klanjaš, će vraću, moja draga, sve su tu stvari o kojih treba da se govori. Pogledajte samo jednu činjenicu.
Namaz, Allahova milost prema nama, je propisan na nebu. U direktnom razgovoru između Allaha tebarek ve ta'ala i poslanika u noći Mi'rađa. Pa Allah tebarek ve ta'ala, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, propisao bio 50 namaza ummetu. Boži poslanik se sad tim zadovoljio. Naišao pored Musa, alejhi salatu vesselam, kaže on, vraćaj se, to tvoj ummet neće moći izdržati. Gore, dole, gore, dole, dok nije palo na 5. Ali Allah subhanahu wa ta'ala kaže, vama 5, a kod mene u nagradi 50. Ali zamislite da je ostalo 50, kad 98% ummeta bosanskog ne klanja 5 vakata. Šta bi da se treba 50 klanjati? Ko bi klanio? Allahov rahmet i milost je da je 5, a 50 znači u nagradi.